Ključeve od kuće porodici Zarić uručuje zamjenik ministra za ljudska prava i izbjeglice BiH Predrag Jović, koji je naglasio da je cilj ovog projekta poboljšanje uslova života romskih porodica unapređenjem stanovanja i komunalne infrastrukture. Ministarstvo je obezbijedilo 53.000 maraka, a opština Lopare 8.000. Ova pomoć je iz budžeta 2016. godine za najugroženije porodice. Danas smo ovdje kod porodice koja je na području opštine Lopar jedan od najugroženijih. 53.000 iz 2016. budžeta Ministarstva za ljudska prava izbjeglica izdvojeno za ovu kuću koju vidite iza i za jedan dio infrastrukture na području opštine Lopare. Nastavljamo zajedničku saradnju sa opštinom Lopare i ove godine također ćemo vidjeti kroz infrastrukturu i sve ono što opština Lopare aplicira da na neki način pomognemo. Opština Lopare je primjer dobre saradnje Ministarstva za ljudska prava izbjeglice i opštine Lopare. Najbitnije je da ti projekti budu kvalitetni, a opština Lopare ima administraciju, ima ljude koji šalju kvalitetne projekte. Načelnik Lopara Rado Savić istakao je da ovo dobar primjer saradnje sa višim nivoima vlasti, ističući da su projekti koji se odnose na Rome veoma korisni i vidljivi u lokalnoj zajednici. Projekti koji su vezani za romsku populaciju su veoma dobri, veoma korisni i vidljivi, pa i u našoj lokalnoj zajednici. Ja bih pohvalio ovaj rad ministarstva kada je u pitanju rješavanje problema romske populacije. Mi smo u prethodnom periodu uspjeli kroz projekte zajednički sa ministarstvom riješiti i romsko naselje u Veselinovcu, izgraditi i infrastrukturu potrebnu za njih, a evo danas ovdje i ovu kuću i jedan put do groblja koje koriste između ostaloga i Romi. Ovo je zaista jedan dobar primjer također saradnje lokalne zajednice i viših nivoa vlasti. Milica Zarić je u ime porodice zahvalila svima koji su učestvovali u izgradnji kuće, napominjući da su u staroj trošnoj kući živjeli 35 godina. Novom kućom je, kaže, prezadovoljna. Dobila sam, što je najvažnije, vodu i kupatilo i zahvaljujem se od srca načelniku koji se je borio za nas. Eto, ako vjerujete. Stvarno je nas gledao i vidio je gdje živimo i to nam je uradio. I zahvaljujem se od srca svima, kogod nam je pomogao. Kažete, 35 godina ste živjeli u njoj. Opište nam kako je izgledalo. Pa nima ništa, zemlja. Nisam imala ni stvari. Lijepila onu, brez ruku ostala, bolesna, eto. Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine ovaj projekat realizuje u cijeloj BiH i omogućava da ljudima koji nisu imali normalne uslove za život to i obezbjeđuje.